Posljednji revizorski izvještaj za 8 institucija u kantonu Sarajevo, kojima je na raspolaganju gotovo milijardu eura, pokazuju brojne nezakonitosti. Između ostalog, revizori upozoravaju da je Zavod zdravstvenog osiguranja nabavio lijekove od gotovo 2,5 miliona eura bez provođenja javnih nabavki, kao i medicinska sredstva od najmanje 2 miliona eura. Centre civilnih inicijativa kao poseban problem ističu da je 40% nepravilnosti ponovljeno iz prethodnog perioda. Centri civilnih inicijativa traži od predstavnika novo imenovane vlade i Skupštine kantona Sarajevo da što prije preispitaju dosadašnju praksu i realizaciju aktivnosti u otklanjanju nepravilnosti koje su konstatovane u datim izvještajima, te uspostave praksu da se rukovodioci institucija obavežu na izvještavanje o aktivnostima koje će dovesti do potpune realizacije preporuka. Traže od kantonalne vlade i skupštine da na sjednicama počnu razmatrati revizorske izvještaje institucija čiji su vlasnici. Nepostupanje po revizorskim preporukama nije problem samo u kantonu Sarajevo, navode iz Ureda za reviziju Federacije Bosne i Hercegovine. Slično je i u drugim dijelovima BiH. Ured za reviziju je od 2016. do 2022. izvršio više od 520 financijskih revizija, institucija i preduzeća u većinskom državnom vlasništvu. U njima je dato više od 8.900 preporuka s ciljem otklanjanja nepravilnosti. Ured za reviziju je kantonalnim tužilaštvima dostavio 120 izvještaja u kojima su utvrđene nezakonitosti. Tužilaštva su donijela naredbu o neprovođenju istrage za 59 izvještaja, dok za ostali 61 izvještaj navode da su predmeti u statusu otvoreni i slično. Najviše izvještaja dostavljeno je tužilaštvu kantona Sarajevo, među kojima i ovaj o kantonalnom preduzeću Gradski saobraćaj iz 2018. Ured za reviziju je utvrdio da GRAS nije izmirio gotovo 50.000 eura poreza i doprinosa, te blizu 15.000 PDV-a, ali je tužilaštvo odustalo od istrage, navodeći kako ne postoji sumnja da su prijavljene osobe počinile krivično djelo. Generalni revizor pojašnjava da je procesuiranje izostalo uprkos žalbama ureda na odluke tužilaštva. To je jedan domino efekat. Ako neko vidi da neće odgovarati za ono što je prekršio, onda vjerovatno i drugi se na takav način ponašaju. Ono što bi trebala, po meni, to je izvršna vlast koja bi trebala da preduzme određene korake i da pozove na odgovornost sve one koji su u, tako da kažem, činili određene, evo neću da kažem prevare, ali činili značajne greške. Dok odgovornost izostaje, Bosna i Hercegovina sve više nazaduje u borbi protiv korupcije, u kojoj revizorski izvještaji imaju preventivnu ulogu. Na osnovu indeksa percepcije korupcije u prošloj godini, BiH je najlošija na Zapadnom Balkanu i među najlošijim u Evropi. Emir Skenderagić, Al Jazeera, Sarajevo.